Krštenje Isusa Hrista. Jednom je Jovan ugledao kako prema njemu ide Gospod Isus Hristos i rekao: gle, agnec Božji koji na sebe uzima grijehe svijeta. Agnecom se nazivalo jagnje koje su prinosili na žrtvu Bogu. Jovan Krstitelj naziva Isusa agnecom, jagnjetom, jer je i on došao u svijet zato da bi slično jagnjetu postao žrtva za očišćenje ljudskih grijehova i da bi spasao svijet. Nastavljamo sa čitanjem priče krštenje Isusa Hrista iz Evanđelja. Isus je imao 30 godina kada je iz Galileje došao na Jordan da ga Jovan krsti. On je međutim odvraćao Isusa i govorio mu: zar ja tebe da krstim? Trebalo bi da ti krstiš mene. Gospod je odgovorio: ne protivi se, jer treba da ispunimo svaku pravdu. To je znači da na taj način treba da ispune volju Božiju. Jovan ga je tada krstio. Dok je poslije krštenja Isus je izlazio iz vode. Otvorilo se nebo i Jovan je ugledao Duha Božjega, koji se u obliku goluba spustio na Isusa, dok se sa neba začuo glas Boga Oca: ovo je sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji. Tada je svijetu prvi put otkrivena tajna da jedan Bog ima 3 lica ili ličnosti: Otac, Sin i Sveti Duh. Zbog toga se praznik krštenja naziva i Bogojavljenje. Jovan je narodu koji je došao na Jordan objavio: onaj koji me je poslao da krštavam u vodi rekao mi je: onaj iznad kojega vidiš da Duh silazi na njega i da počiva na njemu, jeste onaj koji će krstiti Duhom Svetim, to jest Hristos. Ja sam to video i svedočim da je Isus Sin Božji.